Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite vesti. Moje ime je Aleksandar Maksimović. U narednih pola sata saznajte šta je novo u zemlji, svetu i našem regionu. Najpre, najvažnije informacije za 12. februar. Premijer Vučić prisustovaće inauguraciji nove hrvatske predsjednice uz poruku da je stabilnost važnija od sujete. U Srbiji danas dan žalosti zbog pogibije šestorice radnika iz Srbije u požaru na ruskom poluostrvu Jamal. Predstavnici sindikata prosvetnih radnika najavili da će štrajk prekinuti 18. februara. Kontakt grupa i proruski separatisti u Minsku potpisali sporazum prekid vatre od 15. februara. Uskoro novi zakon o upravljanju otpadom. Na tu temu u Valjevu održan stručni skup. Ovo su vesti Marša. Premijer Srbije Aleksandar Vučić prisustovaće inauguraciji nove hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. U interesu, kako je sam istakao na vanrednoj pres konferenciji, političke i regionalne stabilnosti. Vučić je saopštio da je tu odluku doneo posle konsultacija sa predsjednikom Tomislavom Nikolićem, te da u Zagreb nosi poruku mira i saradnje. Politička i regionalna stabilnost važnija je od lične i političke sujete, rekao je premijer. On je istakao da je Srbija normalna i pristojna zemlja i da želi da unapređuje odnose sa Hrvatskom. Mi želimo da pružimo ruku svima u regionu, želimo da u miru napredujemo. Mi se ne plašimo unutrašnjih problema i unutrašnje probleme ne rešavamo raspirivanjem mržnje prema drugima, već unutrašnje probleme rešavamo najtežim ekonomskim merama i za to imamo podršku i priznanje svih ljudi u svetu i na takvom putu ćemo istrajati. Prilikom posete Zagrebu posetit ću Mitropoliju Srpske crkve, Srpske pravoslavne crkve naravno. Mi ćemo u Zagreb donosimo poruku mira, poruku saradnje. Želimo da te odnose unapređujemo. Premijer Vučić ocenio je da posle nastavka dijaloga Beograda i Prištine očekuje ubrzanje evrointegracija Srbije, odnosno otvaranje pregovaračkih poglavlja. Pregovori nakon kojih je parafiran sporazum o pravosuđu nisu bili ni malo laki, već čak teški i naporni, preneo je premijer. Vučić je podvukao da će Beograd i u budućnosti nastaviti da se ponaša odgovorno kao i do sada. Istovremeno izrazio je strepnju da li ćemo imati dovoljno snage da ono što smo dobili sprovedemo u delo i obezbedimo ljude koji će obavljati važan posao za ljude na Kosovu i Metohiji u budućnosti. Govoreći o ekonomskim pitanjima, premijer je rekao da očekuje da na današnjoj sednici vlade Srbije bude ispunjena i posljednja obaveza iz dogovora pred aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Vučić je najavio da će konačna odluka o privatizaciji Smederevske železare biti doneta u narednih 48 sati. Odluka o tome će, kako je rekao, biti doneta posredstvom konferencijske veze između vlade Srbije i Esmarka, gde će biti prisutan i srpski ministar financija Dušan Vujović. Vučić je rekao da će Srbija uraditi sve što treba po pitanju talasa emigranata sa Kosova i Metohije kada iz Brisela dobije jasan stav po tom pitanju, zaustaviti slobodu kretanja ili ne. Kada je reč o predsjedavanju OEBS-om, Vučić je ocenio da nije uloga Srbije kao predsjedavajućeg da crta tuđe mape i da je cilj da u toj ulozi dobijemo što manje udaraca i da za svoju zemlju postignemo najviše. Premijer Vučić najavio je da će krajem maja posjetiti Albaniju. Ministar pravde Srbije Nikola Selaković poručio je danas kosovskom premijeru Isi Mustafi da Srbija nikad neće priznati nezavisnost Kosova i da on može da nastavi samo da mašta o tome. Mustafa je ranije danas kazao da očekuje da Srbija prizna nezavisnost Kosova i da se okončaju sva poglavlja u razgovorima sa Srbijom. Isa Mustafa izgleda mnogo rečitiji kada Aleksandar Vučić nije u njegovoj blizini, pošto je u Briselu uglavnom ćutao kao zaliven, pa se sada izgleda ohrabrio da izlaže svoje puste snove, naveo je Selaković. Selaković je to rekao komentarišući današnju izjavu kosovskog premijera Mustafe, koji je izrazio očekivanje da će Srbija posle postizanja sporazuma o pravosuđu u Briselu priznati nezavisnost Kosova. Evo, ja ga obaveštavam da se to neće dogoditi, a on može slobodno da nastavi da mašta, rekao je Selaković Tanjugu. Mustafa je ranije danas kazao da očekuje da Srbija prizna nezavisnost Kosova i da se okončaju sva poglavlja u razgovorima sa Srbijom. Odluka Srbije da prizna nezavisnost Kosova je u dobrobiti i Kosova i Srbije, rekao je on. Rekao je on i dodao da su uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije poboljšani odnosi između Kosova i Srbije.
A u našoj zemlji je danas dan žalosti zbog pogibije šestorice radnika iz Srbije u požaru na ruskom poluostrvu Jamal. Vlada Srbije je dan žalosti proglasila povodom tragičnog događaja na ruskom poluostrvu Jamala, gde je u požaru u nedelju 8. februara stradalo šestoro radnika iz naše zemlje. Dan žalosti bit će završen u ponoć između četvrtka i petka. Zakonom o danu žalosti predviđeno je da zastave budu spuštene na pola koplja, kako na državnim institucijama, tako i na sportskim i kulturnim manifestacijama i da se na stradalima oda pošta minutom ćutanja. Prema zakonu, mediji su dužni da program usklade i da umjesto humorističkih, zabavnih, folklornih i drugih emisija sa zabavnom i narodnom muzikom emituju muziku i emisije prikladne danu žalosti. Direktor Kliničkog centra Vojvodine i načelnik Instituta za sudsku medicinu u Novom Sadu, Dragan Drašković, rekao je danas da kompletne toksikološke analize uzoraka uzetih od učenika iz osnovne škole u Šajkašu nisu još završene. Drašković je Tanjugu rekao da deo analiza koji je do sada urađen pokazuje da su rezultati negativni. Toksikologija je nešto što traje i u nekim slučajima je potrebno i nekoliko nedelja da bi se dobili rezultati. Tako je svuda u svetu, pa i kod nas, rekao je Drašković. On je dodao da će javnost sigurno biti obaveštena o svim rezultatima kada analize budu gotove. U službi za informisanje Kliničkog centra Vojvodine Tanjugu je rečeno da će najvjerovatnije sutra biti organizovana konferencija za novinare na kojoj će biti saopšteni rezultati analiza koje su do sada urađene. U utorak je 20 učenika osnovne škole Isidora Sekulić iz Šajkaša hitno prebačeno u dečiju bolnicu u Novom Sadu sa simptomima trovanja. Uzrok još nije otkriven, a Ministarstvo prosvete je saopštilo da je za sada isključena mogućnost trovanja učenika gasom ili hranom. Predstavnici Sindikata obrazovanja Srbije i Granskog sindikata prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost najavili su da će štrajk prekinuti 18. februara. Oni su dodali da očekuju da će nastavu od iduće sedmice normalizovati i škole članice preostala dva sindikata koji još nisu potpisali sporazum o rešavanju spornih pitanja vezanih za štrajkačke zahteve. Ako i ova dva sindikata donesu odluku da prihvataju sporazum koji je vlada ponudila i potpišu posebni kolektivni ugovor, sigurno će i u obavezi su da i oni od 18. februara normalizuju nastavu, izjavio je na konferenciji za medije potpredsjednik Sindikata obrazovanja Srbije Radomir Šujanović. On je dodao da su se stekli uslovi da se štrajk prekine, te da su sindikati u ovom momentu dobili najviše što su mogli. Podsjećajući da su sva četiri sindikata zajedno nastupala, on je istakao da očekuje da se tela dva ostala reprezentativna sindikata u subotu sastanu i odluče da potpišu sporazum i kolektivni ugovor i prekinu štrajk. On je objasnio da se sporazumom precizira da neće biti nadoknade časova, već da će nastavnici kroz povećan broj časova dopunskog i dodatnog rada nadoknaditi eventualno propušteno gradivo. A u Minsku su danas, posle 17 sati pregovaranja, završeni razgovori lidera Rusije, Ukrajine, Francuske i Nemačke, kao i razgovori kontakt grupe koji su rezultirali usvajanjem novog sporazuma. Novi sporazum iz Minska predviđa između ostalog i prekid vatre od 15. februara, zatim povlačenje svih stranih naoružanih grupa, vojne opreme i mašinerije iz Ukrajine i razoružavanje svih nelegalnih trupa, prenela je agencija TASS. Primenu sporazuma nadziraće Organizacija za evropsku bezbednost i saradnju. A sankcije Rusiji skinute su sa dnevnog reda zasjedanja šefova država i vlada članica Evropske unije u Briselu, rekla je danas visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini. U Minsku su, kako je rekao ruski predsjednik Vladimir Putin, usvojena dva dokumenta. Kontakt grupa je potpisala jedan dokument koji je, kako je rekao ruski predsjednik, paket mera čiji je cilj primjena sporazuma iz Minska. Drugi dokument nije potrebno da bude potpisan i reč je o izjavi ruskog, ukrajinskog i francuskog predsjednika i nemačke kancelarke o njihovoj podršci tom procesu. Uprkos svim teškoćama u pregovaračkom procesu, uspjeli smo da se dogovorimo o glavnim pitanjima, rekao je novinarima Putin posle razgovora. Putin je rekao da je dogovoreno da se uspostavi primirje od 15. februara. Dogovoreno je povlačenje teškog naoružanja, zatim da Ukrajina treba da sprovede ustavne reforme u vezi poštovanja prava stanovnika na istoku Ukrajine. Agencija AP je prenela da je Putin izjavio da se on i ukrajinski predsjednik Petro Porošenko nisu saglasili u vezi ocjene situacije na ključnim područjima. Putin je rekao da proruske snage smatraju da su ih ukrajinske snage opkolile i da očekuju od njih da se predaju, dok se Ukrajina ne slaže s tim. Putin je dodao da su se on i Porošenko saglasili da treba razjasniti situaciju. Porošenko je rekao da su se sve strane saglasile da se pomogne Ukrajini da povrati kontrolu na granicama sa Rusijom, prenela je agencija AP.
Rusija će nastaviti da pruža političku i moralnu podršku građanima istočne Ukrajine bez obzira na razgovore u normandijskom formatu u Minsku, kazao je stalni predstavnik Rusije pri Evropskoj uniji Vladimir Čizov. Nemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je danas da nema iluzije nakon postizanja sporazuma o prekidu vatre u Minsku i da velike prepreke i dalje ostaju, ali da usvojena dokumenta nude tračak nade za okončanje krvoprolića na istoku Ukrajine. Sada imamo tračke nade, rekla je ona u beloruskoj prestonici prema saopštenju iz njene kancelarije u Berlinu. Grčka i ministri financija Evropske unije, uprkos dobroj diskusiji, nisu postigli dogovor o načinu otplate grčkog duga. Obe strane se nadaju da bi sporazum mogao biti definisan do ponedeljka. Nastavak razgovora je 16. februara, a kako su agenciji AFP rekli izvori iz Evropske unije, produženje sporazuma nije prihvaćeno, ali će dve strane nastaviti pregovore kako bi pronašli obostrano prihvatljivo rješenje. Ministar financija Grčke Janis Varoufakis je posle sastanka koji je trajao 7 sati pojavio se pred novinarima i istakao da se ne može govoriti o neuspehu, da se usaglasi zajednički stav sa ostatkom predstavnika Eurozone, dodavši da veruje u dogovor koji će dovesti do izlečenja grčkih financija. Varoufakis je rekao da cilj hitnog sastanka Eurogrupe nije bio da se dođe do saglasja, ali da je sastanak prošao u dobroj diskusiji, preneo je Reuters. Grčka vlada je odbacila produženje memoranduma nakon isteka krajem februara, naveli su izvori, a javila grčka agencija ANA. Izvori su dodali da će pregovori se nastaviti dok ne bude postignut uzajamni prihvatljiv dogovor Grčke i njenih poverilaca, koji uključuju Evropsku komisiju, Evropsku centralnu banku i MMF. Pregovori će biti nastavljeni 16. februara i neće biti zajedničkog saopštenja, saopštio je predsjednik Eurogrupe Jeroen Dijsselbloem na konferenciji za novinare. Grčka je pred početak pregovora najavila da neće tražiti produženje zajma, uprkos pritisku nemačkog ministra financija Wolfganga Schäuble. A poslanici većine klubova u Hrvatskom saboru osudili su govor mržnje i verbalne napade Branimira Glavaša na poslanika SDSS-a Milorada Pupovca. Pupovac je zahvalio kolegama koje su u današnjoj saborskoj raspravi o govoru mržnje koji je prema njemu iskazao Branimir Glavaš, stali u njegovu zaštitu, a istovremeno izrazio i zaprepašćenost što jedan broj poslanika želi da ukloni SDSS iz sabora. Prethodno su poslanici većine klubova u Hrvatskom saboru osudili govor mržnje i verbalne napade Branimira Glavaša na Pupovca. Uvrede na račun Pupovca osvanule su na Glavaševoj Facebook stranici. Čini mi se da je to delo mržnje, podsticanje na krivično delo i ometanje rada pravosuđa i širenje straha na širem prostoru. Ako državne institucije ne prepoznaju to što se meni čini da se može prepoznati u delovanju grupacija koje su se usmerile na klub SDS-a, onda to pokazuje zabrinjavajuće stanje u našem pravosuđu, u moralu javnosti i institucija, rekao je Pupovac novinarima u saboru. Upitan da li će nešto preduzeti sam ako niko od predstavnika države to ne uradi, Pupovac je rekao da sigurno neće pisati ni predsjedniku Haškog suda ni generalnom sekretaru Ujedinjenih nacija. Ne tražim nikakvu zaštitu, posebno ne nikakve privilegije u tom pogledu, poručuje Pupovac, a prenosi HINA. Srbija se na svjetskoj listi po slobodi medija za 2014. godinu nalazi na 67. mjestu od ukupno 180 zemalja, navodi se danas u objavljenom izvještaju organizacije Reporteri bez granica, u kojem se ističe da medijske slobode širom svijeta prošle godine su doživjele drastičan pad. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić u četvrtak je povodom izveštaja Reportera bez granica da je Srbija po slobodi medija pala za 13 mjesta rekao da se nada da će se to promijeniti. Prošle godine Srbija je porasla na toj listi za 13-14 mjesta. Kratko je odgovorio Vučić na pitanje novinara kako komentariše posljednji izveštaj te međunarodne nevladine organizacije za zaštitu novinara sa sedištem u Parizu. Mediji u Srbiji izloženi su cenzuri i autocenzuri, nezapamćenoj na Balkanu, ali novinari moraju da se otrgnu pritiscima i nastave da prkose, poručili su danas učesnici tribine o slobodi medije. Kako je rečeno na debati o medijskim slobodama u Beogradu, 90-ih je vlast ubijala novinare, a sad ih ubija finansijski. Direktorka Balkanske regionalne istraživačke mreže Gordana Igić ocenila je da su sloboda govora i kritička misa u Srbiji ugušene i da nisu ni bili svjesni razmjera dok nisu objavili tekst o ispumpavanju vode u kopu Tavnava Zapadno polje. Novinarka nedjeljnika Vrijeme Jovana Gligorijević istakla je da su pritisci na medije normalna stvar i da ne treba očekivati da će nestati, ali da se moramo boriti protiv njih. Ostanite uz naše vesti jer nakon pregleda informacija iz zemlje i svijeta slede i ove teme. Ko zbog štrajka prosvjeta i skraćenih časova trpi najveću štetu?
Istraživačka stanica Petnica otvara vrata svojih kabineta i laboratorija za novu generaciju učenika. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Autocentar Buca na Šabačkom putu, jedini u regionu sa najvećom ponudom dostavnih i kombi vozila koja su regularna, ispravna i povoljna. Samo za vas su tu Peugeot, Iveco, Fiat i mnogi drugi svetski proizvođači vozila i sve to samo u autocentru Buca na Šabačkom putu. 064 23 28 571 i 014 287 400. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Regionalna privredna komora organizovala je danas stručni skup na temu praktičnih problema proizvođača industrije tekstila, kože, odeće i obuće u toku primjene zakona o upravljanju otpadom. Donošenje izmjene zakona o upravljanju otpadom doprinjelo bi da otpad iz proizvodnje bude plasiran na tržište kao poluproizvod, odnosno nus proizvod, kojem bi kao takvom prestao status otpada, a čime bi se proširilo tržište firmi i tako omogućilo njihovo bolje poslovanje. Novim zakonom koji se očekuje uskoro, proizvođači će dobijati rješenja po kojim se ostaci materijala neće tretirati kao otpad, već poluproizvod za dobijanje gotovog proizvoda.
Obaveze proizvođača otpada su jasno definisane zakonom i proizvođači su još uvek dužni da otpad koji proizvedu predaju preduzećima koja imaju dozvolu za tretman otpadom. Međutim, ukoliko u skladu sa novim zakonom dokažu da to više nije otpad, već nus proizvod, onda on kao takav može biti plasiran na dalje tržište. To što oni generišu proizvodnje, oni imaju u skladu sa zakonom obavezu da predaju onim operaterima, odnosno proizvođačima, privrednim preduzećima koji imaju dozvolu za tretman otpada. Ukoliko budu u narednom periodu u skladu sa novim zakonom dokazali da to više nije otpad, već je znači sirovina, poluproizvod ili prestanak statusa otpada, oni to plasiraju kao proizvod, ali da bi postao proizvod mora da poseduje određenu deklaraciju i mora taj otpad da ispuni određene kriterijume koje pišu u zakonu o upravljanju otpadom da moraju da se ispune. Tek kada se ispune određeni kriterijum, a to su da se pronađe tržište, da ta roba ima tržište i da se jasno, dakle, ta roba koristi u izradu novog proizvoda, onda se ulazi u prosto novo tržište planiranja proizvoda na tržište, zašto mi kao ministarstvo više nismo nadležni, nego ministarstvo trgovine. Dosadašnji problemi proizvođača tekstilnog otpada svodili su se na to da Srbija nema dovoljno operatera koji isti otpad mogu da upotrebe za nešto drugo. Donošenjem novog zakona ministarstvo će direktno proizvođačima izdavati rešenja po kojima se ostaci materijala neće tretirati kao otpad, već poluproizvod za dobijanje gotovog proizvoda. I oni kad donesu određenu papirologiju, dakle dokumenta, koje će dokumentovati da u prilog tome da to više nije otpad i da oni imaju svoje osvojeno tržište, onda mi kao ministarstvo dajemo rešenje da recimo za ostatke od kože to više ne predstavlja otpad, već nus proizvod i onda se, dakle, on koristi u nekoj daljoj proizvodnji u Srbiji ili u inostranstvu kao poluproizvod za dobijanje gotovog proizvoda. Današnji sastanak predstavnika Ministarstva za poljoprivredu i zaštitu životne sredine i Uprave carina sa proizvođačima iz oblasti tekstilne i industrije kože i obuće bio je prvi u Kolubarskom okrugu. Čelnici dva od četiri sindikata obrazovanja danas su sa ministrom prosvete Srđanom Verbićem potpisali sporazum o rješavanju spornih pitanja vezanih za štrajkačke zahteve, što podrazumeva normalizaciju nastave nakon gotovo tri mjeseca protesta u školama. Ostaje da se vidi šta će odlučiti Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije i sindikat radnika u prosveti Srbije na svojim sednicama odbora. Mi smo istraživali kako će se đaci prilagoditi na normalizaciju nastave, u kojoj meri su oštećeni i skraćenjem časova koje je trajalo skoro tri mjeseca. Dva od četiri sindikata obrazovanja postigli su danas dogovor i potpisali sporazum o rješavanju spornih pitanja vezanih za štrajkačke zahteve. Predstavnici Sindikata obrazovanja Srbije i Granskog sindikata prosvete Nezavisnost na svojim glavnim odborima dobili su saglasnost da potpišu sporazum, što su i učinili. Potpisivanje sporazuma podrazumeva i normalizaciju nastave, saopštilo Ministarstvo prosvete. Ta dva sindikata su prihvatila i poseban kolektivni ugovor, potvrđeno je Tanjugu. Preostala dva sindikata, Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije i Sindikat radnika u prosveti Srbije, o ovome će odlučivati na sednicama odbora koje će biti održane narednih dana, navelo je Ministarstvo prosvete. Vest o mogućem skorom prestanku štrajka roditelje će sigurno obradovati, međutim školarci ipak negoduju. Pa reakcije cijelog odjeljenja su da štrajk ne prestane i nasicu su već uveliko počeli da pričaju da će časovi biti 45 minuta. Pa verovatno će biti lakše, ali mi to nešto ne volim zašto. Po rečima nastavnika, najveću štetu zbog skraćenja časova pretrpeće osmaci kojim je neophodan pun fond sati zbog pripreme za prijemni i završni ispit. Svakako da je značajno, naročito za osmi razred koji polaže prijemni ispit u to. Odnosno završni ispit. Do sporazuma se došlo posle skoro tri mjeseca pregovora o zahtjevima sindikata koji su tražili izuzeće od umanjenih zarada, donošenje zakona o platnim razredima i platnim grupama, kao i potpisivanje posebnog kolektivnog sporazuma. Istraživačka stanica Petnica otvara vrata svojih kabineta i laboratorija za novu generaciju učenika. Od 12. februara pa sve do sredine aprila u Petnici će biti izvedeno 35 zimskih škola, kurseva i seminara za oko 900 učenika srednjih škola. Pored učenika iz Srbije, ove godine se očekuje još veće učešće njihovih vršnjaka iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije, odakle je tokom jeseni bilo i pojedinačno interesovanje škola i pojedinaca.
Tradicionalni zimski programi su prvi u nizu komplementarnih programa za srednjoškolce koji će imati priliku da u Petnicu dolaze nekoliko puta tokom ove godine. Za rad sa novom generacijom mladih priprema se i oko 400 stručnih saradnika istraživačke stanice, mahom iz redova profesionalnih istraživača iz oko 120 fakulteta i instituta. Istraživačka stanica Petnica, najveći evropski centar za specijalizovano vanškolsko naučno obrazovanje mladih, koji svojim raznovrsnim aktivnostima pokriva širok spektar naučnih oblasti u domenu prirodnih, tehničkih i društvenih nauka. Od 12. do 16. februara u stanici će boraviti polaznici programa istorije, antropologije, primenjene fizike i elektronike, biomedicine i biologije. Ovi polaznici su već ranije najmanje godinu dana pohađali ove programe. Dakle, u pitanju su iskusniji polaznici koji će ove godine raditi samostalne naučno-istraživačke projekte. Tema seminara istorije je Ljudi u ratu i posvećena je jugoslovenskim državljanima koji su tragičnost Drugog svjetskog rata iskusili van granice Jugoslavije, pre svega izbjeglicama i ratnim zarobljenicima. Seminar fizike i elektronike će biti podeljen u dve celine. U prva dva dana realizovat će se tematska predavanja i vežbe na temu machine learning, dok će druga polovina seminara biti posvećena razradi predloga letnjih istraživačkih projekata i praktičnom radu. Predavač na seminaru će biti Miroslav Bogdanović, dugogodišnji polaznik i saradnik stanice koji je nedavno na ovu temu položio master na Oksfordu. Što se tiče biologije, tema seminara su neuronauke. Polaznici će imati priliku da čuju dosta zanimljivih predavanja, kao što su evolucija, struktura i funkcije nervnog sistema, inflamatorne bolesti centralnog nervnog sistema, elektrofiziologije i epilepsije, efekti psihoaktivnih supstanci na centralni nervni sistem, biološke teorije pamćenja, vizualna percepcija, san i sl. Na seminaru antropologije će biti predstavljene teme iz različitih oblasti antropologije. Tradicionalno biomedicina je seminar koji je posvećen izučavanju teorijskih osnova biohemijskih nauka sa ciljem da se polaznici pripreme za izvođenje samostalnih projekata tokom leta. Petar Škuletić napustio je pripreme Partizana i čeka ishod pregovora sa Lokomotivom iz Moskve. Prema pisanju beogradskih medija, Igor Rakočević biće novi potpredsjednik Košarkaškog saveza Srbije, a na najnovijoj FIFA listi Srbija je na 39. mjestu. Najbolji strelac Partizana Petar Škuletić napustio je rano jutros pripreme crno-belih u Beleku i vratio se u Beograd kako bi sačekao ishod pregovora sa Lokomotivom iz Moskve. Prema pisanju beogradskih medija, Lokomotiva je za Škuletića spremna da izdvoji 4 miliona evra, što je 1,5 milion više od onoga što je nuzdio francuski Lille na početku prelaznog roka. Škuletić je najbolji strelac crno-belih u dosadašnjem delu sezone, pošto je u svim takmičenjima postigao 21 gol. Igor Rakočević postaće potpredsjednik Košarkaškog saveza Srbije umjesto Dejana Bodiroge, koji će funkcionersku karijeru nastaviti u FIBA. Rakočević je igračku karijeru završio na letu 2013. pošto je sa Crvenom zvezdom izborio plasman u Euroligu. Sa seniorskom reprezentacijom Jugoslavije osvojio zlatnu medalju na Eurobasketu 2001. i na svjetskom prvenstvu godinu dana kasnije. Reprezentacija Srbije na najnovijoj rang listi Međunarodne fudbalske federacije pala je za jedno mjesto i sada se nalazi na 39. poziciji. Od rivala Srbije u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo Portugalija se nalazi na 7. mjestu, Danska je 28. Albanija 63. dok je Jermenija na 74. poziciji. Najboljih pet reprezentacija čine Nemačka, Argentina, Kolumbija, Belgija i Holandija. U finišu vesti pogledajte vremensku i bioprognozu. U Srbiji sutra, nakon hladnog i maglovitog jutra sa mrazem, tokom dana sunčano i toplije, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura kreteće se od minus 10 do minus 1 stepen Celzijusove skale, a maksimalna dnevno od 4 do 9. Narednih dana jutro će biti hladna i sa mrazem, ponegde i maglovite, tokom dana sunčano i još malo toplije.
U nedelju jugoistočni vetar u pojačanju, početkom sledeće sedmice u Košavskom području biće jak, povremeno i sa olujnim udarima. Maksimalna temperatura narednih dana ponegde i preko 10 stepeni. Početkom sledeće sedmice na istoku Srbije oblačno je hladnije sa slabim snegom. Pregled najvažnijih vesti dana gledamo i za kraj naše informativne emisije. Premijer Vučić prisustvovaće inauguraciji nove hrvatske predsjednice uz poruku da je stabilnost važnija od sujete. U Srbiji danas dan žalosti zbog pogibije šestorice radnika iz naše zemlje u požaru na ruskom poluostrvu Jama. Predstavnici sindikata prosvetnih radnika najavili da će štrajk prekinuti 18. februara. Kontakt grupa i proruski separatisti u Minsku potpisali sporazum prekid vatre od 15. februara. Uskoro novi zakon na tu temu u Valjevu otvara vrata i laboratorija za novu generaciju učenika. U Srbiji sutra nakon hladnog i maglovitog jutra sa mrazem, tokom dana sunčano i toplije. Poštovani gledalci, toliko od informacija u ovom pregledu najvažnijih vesti dana. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.